Sport je još jednom pokazao da je veliki most za uspostavljanje prijateljstva i saradnje. U Belegišu je juče gostovala ekipa Karađorđa iz Rače Kragujevačke i odigrala prijateljsku utakmicu sa ekipom Hajduka 1925 Podunavca. Do utakmice je došlo zahvaljujući saradnji koja postoji već duže vreme između dve opštine, a prijateljski meč inicirali su predsednici Đorđe Radinović, opštine Stara Pazova i Dragan Stevanović, prvi čovek opštine Rače Kragujevačke. Predsednik Radinović se složio da je sport taj koji uvek otvara mogućnost za stvaranje prijateljstva, ali i pružanje mogućnosti za širu saradnju. Sport kao primjer kako treba uopšte u principu da se radi, kako treba da se sarađuje i druži, evo i danas pokazuje da dve opštine to, i dva kluba spaja jedno prijateljstvo i da u perspektivi budućnosti ćemo postati veliki prijatelji, to očekujemo naravno. Ova utakmica naravno nije važna, ali eto, fudbalerima je važna i klubovima je važna, ali nama kao funkcionerima ili opštinama nije važno. Važno je sklapamo prijateljstvo, se mladi ljudi druže, se viđaju i prosto kažem ponovo, sport je kao i uvek pokazao da ne zna za prepreke i za granice i najvažnije je to da ovo sve bude lepo i da ostaje na veliko prijateljstvo i poznanstvo među igračima i na kraju krajeva ko zna šta će se iz svega toga se izroditi. Prvi čovjek opštine Stara Pazova očekuje da se još više produbi saradnja sa opštinom Rača Kragujevačka koja spada među manje razvijene u Srbiji i da im se prenesu iskustva razvoja naše opštine. Sport je u principu uvek prvo pred sport ili kultura, to je ono što prvo se događa, ali naravno mi smo tu raspoloženi sa svim opštinama u Srbiji da pomognemo, jer smatramo da imamo velike iskustva da Pazova kao jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji treba da pomogne, ima obavezu na kraju krajeva da pomogne slabije razvijenim opštinama i mi ćemo u tom smeru i raditi i pomagati naravno. Dragan Stevanović, predsjednik opštine Rača Kragujevačka, je istakao da nije prvi put da je u Staroj Pazovi i da je veoma zadovoljan što su dva kluba uspostavila sportsku saradnju, jer sport je uvek bio taj koji ne poznaje granice u uspostavljanju prave saradnje. Mi smo danas ovdje u Belegišu i igramo jednu prijateljsku utakmicu sa vašim klubom. To je u okviru priprema za naredno prvenstvo. Tu smo u svom, da kažem, prijateljskom gradu, prijateljskoj opštini. Mi se već intenzivno družimo po drugim osnovama. Nadam se da ćemo da se družimo i po kulturnim sadržajima, i po sportskim, i po ekonomskim. Tako da to je jedna saradnja koja je počela pre jedno 2-3 meseca, ali mislim da će da se nastavi i da ćemo dobro da sarađujemo ove dve opštine, opštine Stara Pazova i opštine Rača. I u Rači Kragujevačkoj, kao i svuda, sport broj jedan je fudbal, a veoma su popularni karate i košarka, a ono što predsednik Stevanović zamera prethodnom rukovodstvu opštine je što su veoma malo izdvajali za sport. On također nije mogao da se pohvali ni odgovarajućom infrastrukturom. Što se tiče infrastrukture, to je možda nije na nivou vaše i nemamo toliko para da uložimo u infrastrukturu, ali se trudimo da infrastruktura bude zadovoljavajuća za određen rang takmičenja i u narednom periodu uložit ćemo dosta truda i napora i para da infrastrukturu dovedemo u nivo da ekipe mogu da se takmiče u svojem rangu takmičenja. Inače, fudbalski klub Topola je osnovan davne 1928. godine, takmiči se u područnoj ligi i cilj je da se napravi dobar klub sa odgovarajućim infrastrukturom i onda pokuša da se izbori viši rang. Inače, prijateljska utakmica između Hajduka 1925 Podunavca i Karađorđa završena je pobedom Belegišana od 5:0.